Evo, s radošću zaista mogu reći da danas je u konačnici završena isporuka 4 helikoptera Huey-2 za potrebe Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, sa kojima će Oružane snage podići značajno svoje kapacitete zračne mobilnosti, stepen interoperabilnosti i po mnogo čemu ovaj projekat isporuke 4 helikoptera u stvari predstavlja najveći investicijski projekat u procesu modernizacije Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Naravno, ovo je samo prvi projekat, očekujemo naredne projekte koji će značajno podići kapacitete, ukupne funkcije i sposobnosti Oružanih snaga Bosne i Hercegovine kao jedine legalne i legitimne vojne sile koja treba u svakom smislu biti spremna i biti u mogućnosti da izvršava sve zakonom odbrani propisane i definisane zadatke. Ovom prilikom želim se ponovno zahvaliti vladi Sjedinjenih Američkih Država i vojsci Sjedinjenih Američkih Država na strateškom partnerstvu i podršci Oružanim snagama, ali i državi Bosne i Hercegovine.